Dobrodošli na kanal Svijet skandala. Pojavio se snimak Dragane Mitar bez trunke šminke. Mnogi je nisu prepoznali. Poznato je da je Dragana uradila brojne operacije. Bivša učesnica zadruge, Dragana Mitar, nedavno se podvigla 7. operaciji nosa, a sada je objavljen video na kojem nema trunku šminke. Poznato je da je Dragana uradila brojne intervencije na licu, zbog čega je mnogi nisu prepoznali na prvi pogled. Dragana je ovom šok transformacijom sve ostavila bez teksta, a mnogi su komentarisali njenu preteranost u operacijama, te da je od prirodno lijepe djevojke postala voštana figura. O čemu se ovdje radi? Ko je ovo? Ona djevojka? Nemoguće. Ali bilo ih je i onih koji su branili Draganu, te je naveli kako svako može da radi šta poželi. Naravno. Podsjetimo, Dragana je u jednoj privatnoj klinici u Beogradu operisala nos i za to je platila čak 11.000 eura. Ona je istakla da je mogla da ostane bez nosa, kao i da je bila u depresiji zbog svega što je prošla nakon brojnih neuspješnih operacija. Inače, operacija nosa nije sve što je ove godine Dragana uradila na sebi. Prije nekoliko mjeseci ponovila se novim grudima.